إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، زبيلجي ما مسلم وصوم صحيح وذبو زبيرا kaže, čuo sam Džabira da je rekao, došao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme na Bajram na Džemreta, pa je bacao kamenčiće i govorio je, li te hudu anni menasikekum, fa inni la edri la alli la ehudju ba'de hađeti hadeh. Bacao je kamenčiće i govorio je, kaže, da uzmete od mene obrede hađa. Ja ne znam, kaže, hoću li obaviti hađ nakon ove godine. Ovim riječima Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme je ukazao da se eđel približio. I ovim riječima je Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, ako možemo kazati tako, otvorio jedna vrata tuge i žalosti koja se neće zatvoriti do sudnjega dana. A to je tuga i žalost za smrću islamskih učenjaka. Jer najbolji i najučeniji čovjek koji je ikada podio zemaljskom kuglom, potom preselio, je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa ako je on preselio kao najbolji i najučeniji i svi oni koji dolaze nakon njega idu tom stazom i oni su preči da napuste ovaj dunjaluk. Koliko je samo učenjaka preselilo, koliko je alima ukopano. Međutim, vjera uzvišenog Allaha koji je objavio ljudima ostaje. Kako je rekao Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu kada je izišao da se obrati ljudima na danu kome je umro Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kaže im, ko je obožavao Muhammeda, Muhammed je umro. A ko je obožavao Muhammedovog gospodara, pa on je živ, ne umire. Potom je proučio ajet u kome uzvišeni Allah kaže: "Wa ma Muhammedun ila rasul. Kad khalat min qablihi rusul, ma kutila qalabtum ala aqabikum." وَمَنْ يَنْقَلِبَ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَيْضَرُ اللَّهَ شَيْهَ وَسَيَبْزِ اللَّهُ الشَّاكِرِينَ. Muhammed je samo poslanik. Prije su njega poslanici bili. Zar ako umre ili bude ubijen, zar ćete se vi vratiti starim stopama? Znači, na vama je, o Allahovi robovi, i nakon smrti poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da istrajete na pravom putu. Jer on je došao, obavio svoju misiju zbog koje je poslan, dunjalučki život mora prestati, taman da traje stotinama godina, on mora prestati, a Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, dati izbor. Kako došlo u hadisu da nijedan poslanik ne umire prije nego što bude dat mu izbor, hoće li živjeti ili umrijeti. Pa je njemu bolje kod njegovog gospodara, jer njegova misija je, onoga dana je kada je došlo, el jeume ekmeltu lekum dinekum, vjera je upotpunjena, završena, nakon toga više nije bilo propisa, uloga poslanika je završena. Ali možete li misliti kakav je to moment bio za ashabe kad su čuli da je poslanik sasvim umro? Oni nikad o tome nisu razmišljali. Kao čovjek koji je bogat, izuzetno bogat, on nikad ne razmišlja da bi jednog dana mogao sjesti negdje i pružiti ruku da traži od koga nešto. Na kraj pameti mu to nikad nije bilo. Možda nije poređaj najadekvatnije. Međutim, ashabi su bili u takvom halu. Među njima poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, niko ne razmišlja, nemoguće je da, kako to da poslanika nema jednog dana. Ne pojmljivo i ne razmišlja o tom. Pa je Omer čak prijetio sabljom onome ko kaže da je umro Resulullah sallallahu alejhi ve selleme. Doga nije Abu Bekr smirio. A nikoga drugi nije mogao smiriti do Abu Bekra, radijallahu ta'ala anhuma. Došlo je u hadisu koga zabilježili Buharija i Muslim, Abdullah ibn Amr ibn Asa radijallahu anhuma,
da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad." Kaže Allah neće, kaže, uzeti znanje tako što će ga istrgnuti iz prsa ljudi. Walakin yantazi'u al-ilma biqabd al-ulama. Već će to učiniti tako što će uzeti islamske učenjake sebi. Smrću islamskih učenjaka. Hatta iza lem yubqi alimen ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Pa kada na zemlji ne ostavi nikoga od učenih, tada će ljudi uzeti neznalice. Pa će ih pitati. Fa yuftunahum bighayri ilm. Pa će im davati odgovore bez znanja. Pa će ih u zabludu odvoditi, a prije su ga sami u zabludi bili. Kako nastaju nedaće na dunjaluku? Tako što uzvišeni Allah azza wa džal uzme sebi one koji trebaju da budu svjetiljka da vode ljude. Nije nema više. Došlo u hadisu Enesa ibn Malika, koga bilježi imam Buharija u Sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Inna min ashrati sa'ah an yurfa'a al-ilm wa yathbut al-jahl." Kaže, od preznaka sudnjega dana je da bude uzdignuto znanje, a da se raširi među ljudima neznanje. U jušrebe l'hamr, i da se konzumira alkohol, o javhare zina, i da se raširi nemora. Preznaka sudnjega dana. Jer kad nestane znanja, onda je, jel tako, polje slobodno za neznanje. I kad se pojavi konzumiranje alkohola i nemoral, ahlak ljudi je propao, znači nema vjere i nema ahlaka, imaš žive lešine koji žive, hajvani su tada bolji od tih ljudi. Hasan al-Basri je govorio, kako je zabilježio imam Darimi u svome uvodnom dijelu svoga sunena, kaže: "Meutul alimi thulmetun fil islam, la yasudduha shay'un mahtalafa al-layl wa an-nahar." Kaže, smrt učenjaka, to je thulme. Thulme je rana. Koja se kaže, koja neće, kaže, zacijeliti koliko se god smjenjivali noć i dan. Jedan učenjak umre. Umro je Ebu Hanife. Rana. Kako može zacijeliti? Kad se pojavi drugi Ebu Hanife. A ko je taj drugi Ebu Hanife? Ebu Jusuf Muhammed bil kao Ebu Hanife? Zufar bio kao Ebu Hanife? Rabija i Muzani bil kao Imam Šafija? Sehnun bio kao Imam Malik? Ne može nadomjesti to nikako. To je rana koja ostaje. Rekao Hasan al-Basri, Alim Selefa, znaš šta govori? Kaže, to je rana koja ostaje, krvari, znači do sudnjega dana, ne može više zacijeliti. I umiru imami jedan po jedan, dolaze njihovi učenici, zlata vrijedni, bezdanih, sve. Međutim, oni su samo učenici tih prvi. Pa učenici učenika, učenici učenika, i tako ide se sila zlom putanjom do našeg vakta u kome živimo. Ovakav kakav jeste, molit će Allaha da popravi stanje muslimana. U komentaru Allahovih riječi: "Elem jerau enna ne'te l'arda nenkusuha bin atrafiha." Zar ne vide, kaže, da mi zemlji prilazimo s njenih krajeva i da je kratim? Ibn Abbas kaže u komentaru ovoga ajeta, kaže, to je smrt fakiha i učenjaka i dobrih ljudi. Jer kad na zemlji ne ostane, nemate fakiha na zemlji, nemate učenjaka, nemate pobožnjaka, kakva je vrijednost te zemlje? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu: "E dunja mel'une, mel'unun men fiha, illa zikrullah o mavala." Evo, ali mene mu tali. Dunjaluk je proklet i prokleto je sve što je na dunjaluku, osim spominjanja Allaha, ibadet i ono što liči tome, znači sve što ulazi u taj smisao. Ili da budeš učenjak pa da drugima govoriš, ili da budeš učenik pa da učiš. Mimo toga, ako nisi jedna od ove tri skupine, odmah odi negdje na tamo kavod poveći sa svom jednu skupinu i ti dženazu. Živom, ako živ lezi, klanju dženazu. Ako nisi jedna od tri skupine, ali kaže poslanik da je drugo sve prokleto. Drugo sve samo može biti u službi tome da budeš Allahu pokoran ili da učiš znanje ili da druge podučavaš. Kaže Ejub Sahtijani, kako je zabilježio imam
Ebu Nuaym Sandel Hilije. Kaže, ja ponekad čujem da je čovjek od ehlu sunneta umro. Kaže, pa kao da mi je neko dio tijela otkinuo. Kao da mi je neko, jedan od mojih udova otkinuo. To je njegov osjećaj bio zato što je umro čovjek od ehlu sunneta. Pa dobro, šta ako je umro čovjek od ehlu sunneta? Šta? Da ih je 10 preselo. Šta je problem? Taj osjećaj ima prema običnim masama muslimanskim. Šta mislite kakav je osjećaj bio Ejuba Sahtijanija kada čuje da je neko veliki imama preselio i napustio dunjaluk? Kada je poslanik, sam sam rekao u hadisu Ebu Hurere, koga bliže Buhari i Muslim, kaže, kada uzvišeni Allah zavoli roba, on kaže Džibrilu, volim tog i tog, pa ga voli ti, pa ga voli Džibril. Pa Džibril pozove stanovnike nebesa, kaže, Allah voli tog i tog, kaže, volite ga i vi, pa ga zavole. Kaže, o yudau lehu al-qabulu fil ard. Na kraju hadisa, kaže, pa mu nakon toga uči, kaže, ljudi ovaj prihvate tog roba Allahu koga on voli među sobom. Prihvate ga među sobom. Ovo prihvatanje među sobom odnosi se prvo na islamski učinjak. Da ih ljudi prihvate za njihovog života i posle njihove smrti. Da ih ne spominu, nego po dobro. Sjedio je poslanik sa jednog dana sa ashabima, kako došlo u Buhari, u Sahihu, u hadisu Enesa. Pa su pronijeli dženazu. Pa su ashabi pohvalili mejita. Takav je bio takav. Kaže poslanik sa osaleme, obavezan mu je. Pa su pronijeli drugu dženazu, pa su o njoj govorili ružno o tom mejitu. Bio je takav. Kaže, obavezna mu je. Pa kaže Omer Allahov poslanik, šta je obavezan mu je i obavezna mu je. Kaže, prvi je prošao, kaže, vi ste ga pohvalili. Kaže, pa mu je obavezan džennet. A kaže, druga je prošao dženaza, pa ste, kaže, pokudili, kaže, pa je obavezna vatra. Vi ste, kaže, Allahovi svjedoci na zemlji. Najučeniji ljudi, najbogobojazniji ljudi, najbolja generacija, koje je uzvišen je Allah odabrao, kaže, vi ste Allahovi svjedoci na zemlji. Iako ovaj hadis nema, po ispravnom mišljenju nema, on značenje samo vezano za ashabe, ima i nakon toga. Međutim, to je značenje onoga, potom učini se da je čovjek prihvaćen u društvu. A ja ne znam ko je prihvaćen u društvu, u jednom društvu, ako ne bude prihvaćena islamska ulema. Thumma radadnahu esfele safilin, illa alladine amenu wa aminu salih. Potom ćemo ga vratiti u najdublje nizine. Osim oni koji vjeruju čine dobra djela. Kažu neki učenjaci u Fesili, kažu ovo se odnosi na učenjake. Neće uzvišeni Allah lišti ih razuma da hodaju sen jer ništa ne znaju. Nakon, kaže, što su mu pokorni bili i u svojoj mladosti i u svojoj starosti. I nisu znali, nego kaže Allah i kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kada je umro Zaid ibn Sabit, da bliži vam Tabarani u svojom mođemu, isto tako bi više u svojom Sanefu. Od Amara ibn Ebi Amara kaže, sjedio sam pored ibn Abasa na dženazi Zaid ibn Sabita. Pa je rekao, kaže, dufine li jome ilmun kesir, kaže, danas je veliko znanje pokopano. I to ono što zamirimo islamskim učenjacima. Svim, što svoje znanje odnosno šega sa sobom. Ne mogu nam ga izdati iz prsa, da nam ga ostane, evo, pa uzmite koliko ti, zagrebi koliko trebaš. Ne, nego ode sa njim. Iako on nije učinio nepravno. On je to govorio, pisao, nije to ostalo pokopano u njemu. Ali je problem što bi mi voljeli da to ovako rukom uzmemo, da to zagrebimo lakše nego da to se nešto ponavlja, da se uči i tako dalje. Kaže, danas je veliko znanje. Muftija Medine, Zaid ibn Sabit. Na sudnjem danu biti proživljen kao umlen, sam. Možete zamisliti, kakav je to insan. Kaže poslanik, sa osam za njega, afrodu ummeti Zaid ibn Sabit. Najbolji u farzovima moga ummeta je Zaid ibn Sabit, misleći na nasljedno pravo. Propise nasljednog prava, to je fara'il, fard, da tako odnosi se na nasljedno pravo, znanje koje je prvo blijedilo. I koje su uvijek kroz generacije manjina se njime bavila.
Pa nam onda dođu, jel tako, dođe ko? Ruvaji bilo. Znate šta ruvaji bilo? Došlo u hadisu. Čovjek koji dođe i priča u ime muslimanskih masa, griješnik. Ni u lijevoj, ni u desnoj. I on govori, on predstavlja muslimane. On predstavlja, on, ja ću vama kažu objasnika, šta je islam? Pa ti kaže, kao što izišao jedan od njih, nesretnik. Umro je prije 2-3 godine, neću vam spomjeti imena. Ja se mene ne zanimaju, plaho zanimaju šta je neko kazao. A ko je kazao, to nije bitno. Kaže, hijab, to nema ništa sa din islamu. Nema hijab ništa sa din islamu. Ne može, kaže, muž razvesti ženu ako ona nije zadovoljna time. Kako je, kaže, bračna veza sklopljena s obostranim pristankom, tako, kaže, mora i razvod biti s obostranim pristankom. Patos pobriše sa svim, sa, možemo kaži, sa milionima knjiga koje su napisane na te tematike, patos pobriše i kaže, ne, više nije, nego na, muž kada dođe da razvede ženu, mora da piti, jer da ne bi dobio, dobit će crveni karton će dobiti sa, tako, negdje preko Atlantskog tamo. Pokazat ćemo crveni, ako ne budeš ti, moramo mi napraviti islam, upakovati ga tako da to odgovara svakome. Budista čuje islam, kaže, ma, islam, ok, nikakvi problema ne. Čuje ga sekulista, kaže, pravi islam. Šta je taj islam? Pa klava i bajdam. I drnjaci. To je islam koga ljudi hoće. I koga će, ti taj ruajbila, koga će ga predstaviti ljudima i on će im plasirati takvu vjeru. Jer nema oni koji mogu pričati, kaže Allah i kaže poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, i konsenzus učenjaka je takav i takav. Jadićemo. Kada ljudi dođu u jedno stanje, Allah neće takvim ljudima dobro. Da ih takvi ljudi predvode. I da mu se medijski prostor da priča, ima emisija i ima susreta i sati da govori ono što učenjak nema u svojih 30 godina. On to ima u mjesec dana. Nedaća. Nedaća kad umiru učenjaci. Iako smrt učenjaka nije... Ja se bojim da nisu ono mrtvi. Ja se bojim da smo mi mejiti. Mi koji ostajemo iza njih, da smo mi mejiti. A oni gdje su otišli i onim čime su otišli, Allah će svakoga obračunavati. Ni za koga ne možemo ništa garantovati. Ima je bolje kod njihovog gospodara uz Allahovu pomoć. Samo su problem oni miskini što ostaju ovdje na dunjaluku i dalje se bore slušajući te i takve koji govore, jel tako, kako treba obnoviti islamsku misao. Kompletno treba obnoviti. Znate što znači to? To znači srušiti islam. To je znači kada neko kaže obnova islamske misli, znači srušiti islam. Kakva obnova? Može biti obnova u smislu oživljenja onoga što su ljudi umrtvili i što su praktikovali na našoj generaciji. Nikakav problem nije. Ali obnova u tom nekakvom, u smislu nekakvom novog, nekakvog shvatanja i razumijevanja, to je nedaća koja uništava društvo. Kada je došao, jednoga dana izišao Sufjan ibn Ujejne pred svoje učenike, pa im kaže, ima li, kaže, među vama neko koji je iz Misra? Kažu, ima, jedna skupina. Dolaze, pišu hadise od njega. Kaže, kakvo je stanje, kakav je hal Elejsa ibn Sada? Kažu, umro. Kaže, ima li neko od vas iz Remle? Kažu, ima. Damra ibn Rabija. Kažu, ima neko iz Remle. Kažu, ima. Kaže, šta je bilo sa Damrom ibn Rabijom Remlijem? Gdje je on? Dokle je došao? Kažu, umro. Kaže, ima neko od vas ovdje da je iz Homsa? Kažu, ima. Kažu, šta je sa Bekijom ibn Uridom? Kažu, umro. Ima li, kaže, neko ovdje iz Damaska? Je meško. Kažu, ima. Kaže, šta je bilo sa El-Walidom ibn Muslimom? Kažu, umro. Kaže, ima neko ovdje iz Kajsarije? Kažu, ima. Kažu, šta je, kaže Sufjan, kaže, šta je bilo sa Muhammedom ibn Jusufom el-Tirjavijem? Kažu, umro. Pa je oborio glavu i zaplakao. I rekao, spjevao stih u kome kaže, a haleti dijaru fesuntu gajre musavodi,
omine šekai te farrudi bi sudadi. Kaže, opustošile su zemlje, kuća, opustošile su zemlje. Kaže, pa sam ja postavljen da predvodim ljude. A kaže, od najvećih nedaća je da ja budem sam predvodnik ljudi. Ostao sam, pomrle ta generacija imama koji je izbilo to vrijeme, pa je nakon toga teret pao njemu na leđe. Iako imam Ibn Asakir, kada je zabilježio ovo predanje u svojoj povijesti, on je spominjao, jer postoji malo nejasnoća oko samog predanja, budući da imam Ibn Ujajne, on je umro 198. hidžreske godine, a imam Al-Tirijabi umro 212. kaže da je posle njega umro, i tako i Damr ibn Rabija, Ramli, da je umro posle njega 202. Uglavnom, hoćemo kazati da postoji ta nedaća je bila prisutna od uvijek smrti islamskih učenjaka. Iako znanje neće otići, znanje ostaje. Jahmilu hadala ilme min kuli halefen odulu. Yanfuna anhu tahrif al-ghalin wa intihal al-mubtalin wa ta'wil al-jahilin. Ovo znanje, kaže poslanik, nosi iz svake skupine i svake generacije pouzdana skupina. Ovaj hadis je došao od devet ashaba. Devet ashaba prenosi ovaj hadis i došao je mursel putem, i to je najbolji put. Pa su neki učenjaci ga tako prihvatili, iako mnogi su ga odbacili. Ali znanje neće nestati. Odoše učenjaci. I tek, braćo, kada čovjek preseli, kada učenjak preseli s ovoga svijeta, kada ode, kada ga više nema među ljudima, onda ljudi shvate koga su izgubili. Do tog momenta ni što je priroda čovjeka. Bilo kakvu blagodat koju ima, ne zna je cijeniti. Kada ta blagodat ode, onda zna šta ta blagodat znači. Prošlog utorka, dok smo sjedli ovdje i pričali, u tom vaktu je preselio jedan od naših učitelja. Čovjek koji za sebe ostavio, kada bi se trebalo pisati šta je ostavio i šta je uradio, možda bi ova džamija bila mala da se ispišu knjige i da se poredaju. Šta je uradio za svoga života? Koliko je sunneta proširio? Koliko se ljudi pokaja na njegovim rukama ispred njega sjedeći? Koliko je ljudi plakalo na njegovim hutbama? Koliko je? Ne, za ne povjerovati. Život svoj posvetio Allahu i njegovom poslaniku, odnosno dini islamu, hoćemo kazati. Čovjek koji je hutbu pripremao u petak, za naredni petak. A kaže, ako zakasnim, onda u subotu. Znači, kad u subotu počne pripremati hutbu za naredni petak, zakasnio je sa hutbom. A kaže, čuo sam hatibe koji kaže, ja hutbu pripremam, kaže, kad se penjem na stepenice uz mimbar. Penjem se, ja u tom momentu tako osmislim šta ću izmiksati džemat. Ali zato je na njegovoj dženazi bilo 50.000 ljudi. 50.000 ljudi. Nema odakle nisu došli. Radni dan, ništa ne znači. Radni dan, usred dana, dženaza, posle podne, ništa ne smeta. Slobodno se uzme u firmi, otkad se da u firmi, ako treba, i dođe na dženazu i isprati čovjeka pred kim je sjedio juče. 3 mjeseca smo sjedli kod njega, učili pitanja ezana. Svaki dan predavali. Svaki dan 3 mjeseca. I nismo završili. To je 90 sati priče između Akšama i Acepe. 90 sati priče u najmanju ruku. Danas kad bi rekao nekome, hajde priča o ezanu. Predavanje, 2, 3, 4, 5, ako spominje, već je uvidio početi da skomeše. 3 predavanja. Šta mi imaš više priče o ezanu? Mohamed prvo, zna se koliko riječi ima ezan. Kako ezan izgleda, zna se propis, šta, propis ezana koji imaju. I znamo šta, vremena kad se uči ezan, šta ima pričati o ezanu 90 sati i nije završio. Mam kod kuće svesku i dan danas je čuvam, sam ispisao. Što sam stigao, ja onako nešto da pribilježim, samo teze, a ko je Boga opisao, ne mogu 30 sveski ispisati. Međutim, ako je preselio najbolji, sallallahu alejhi ve selleme, preselit će i oni koji su njegovi nasljednici. Ali je nama to nedaća. Jesmo li mi uzeli od tih ljudi za njihovog života ono što smo trebali da uzmemo od njih?
da ne ode to znanje pokopano sa njima i nema niko koristi od ljudi od tog znanja, a on ima svakako od uzvišenog Allaha, prihvatili to ljudi ili ne prihvatili, jer će dolaziti poslanica, sa njima će biti čovjek ili dva. Kraj smrt učenjaka ne da će za umet nevolja, koju kada bi znali, ne bi napustali mjesta tamo gdje mogu da nauče svoju vjeru. I to je prisutno u arapskom svijetu u velikoj mjeri. Ljudi dolaze i slušaju, uče. I to ukazuje inšallah ta'ala da će se ta tradicija prenošenja znanja nastaviti. I da će uvijek biti selef i halef. Uvijek će biti oni koji prethode i oni koji dolaze iza njih, koji prenose to znanje. Da bude onako kako je rekao Rasulullah s.a.v. u spomenutom hadisu. Molim Allaha azza wa jalla da sačuva naše učenjake, da nam ih poživi među nama, da se možemo koristiti ovim znanjem. Jer bez učenjaka smo, braćo, riba na suhom. Riba na suhom. Nema ti ko više kazati. Da ti neko dođe sa najvećim batilom i ukrasi ti batil sa ukrasima koji onako izdaleka djeluju ukras islama, dina. I batil ti proda i ti batil prihvatiš i po batilu radiš. Misliš da se svome gospodaru približavaš, a tvoj gospodar svaki dan se sve više na tebe sedi. Zato što nema niko da progovori. To je, danas je došlo vrijeme kada ako praktikuješ sunnet, smiju ti se ljudi. Smiju ti se. U tvojim riječima, u tvome ponašanju, u tvome u jelu, piću, ne znam, u spavanju, u odjevanju, u tvome izgledu fizičkom. Kako je sunnet da praktikuješ? Sunnet postao smiješno. Nešto čime se treba izigravati. A što više pri sebi imaš nekakvi inovacija i bidata i tako dalje, postao si atraktivniji u društvu. A tu stvar, znači, čuli sam i stvar slučenjaci. Da dođe ispravno znanje do muslimanskih masa.